بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زاهر بيبدا سامو قسمشن الله تبارك وتعالى صلوات السلام upućujem njegovom miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i njegovoj časnoj poruci i ashabima. Na samom početku želim da iskažem srdačnu dobrodošlicu vama koji ste se večeras odazvali ovom svečanom pozivu i promotorima ovog hajrli projekta, našim vjerskim autoritetima ovoga grada Dešnja, uvaženom doktoru nauka iz oblasti hadijskih znanosti Šefiku Kurdiću, redovnom profesoru na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, potom magistru Fuadu Omerbašiću, glavnom imamu Međusla Islamske zajednice Dešan, i magistru Hafizu Ahmedu Bukviću, imamu Hamzibegove džamije. I vas kao naše cijenjene goste da pozdravim islamskim pozdravom i pozdravom stanovnika dženneta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Na samom početku otvaranja ovog programa zamolit ćemo najmlađu učenicu edukativnog centra Vrijeme Zeman, Hadži Karunić Linu, da nam prouči jedan odlomak iz Kur'ana. Budu mina. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله. Da Allah nagradi našu Linu na ovako lijepom učenju Kur'ana i da bude još mnogo ovakvih učenica poput nje u svim mekterima, inshallah. Amin ya rabbal alamin. Obzirom da je glavni pokrovitelj ovoga veoma lijepog i korisnog humanitarnog projekta Udruženje Bošnjaka Vrijeme Zeman, ja ću ukratko kao predsjednik udruženja večeras izložiti nekoliko riječi o udruženju. Dakle, Udruženje Bošnjaka Vrijeme Zeman je nestranačko udruženje koje je osnovano 5.8.2011. godine i registrovano u Ministarstvu pravde Zeničko-Dobojskog kantona.
sa glavnim ciljem uzimanja aktivnog učešća u afirmaciji i promociji duhovnog bogatstva muslimana Bošnjaka, a posebno omladine, očuvanju kulturnih običaja i tradicije, suzbijanju svih štetnih poruka, promovisanju zdravog života kroz duhovne, obrazovne i edukativne aktivnosti. Osnovni programski ciljevi i zadaci i djelatnost udruženja su organizovanje edukativnih, kulturnih, vjerskih manifestacija i drugih vidova okupljanja mladih i posticanje druženja i angažovanje mladih u svim sferama javnog i kulturnog života, kao što su seminari, tribine, kursevi, izleti, kvizovi i sl. U skladu sa statutom i zakonskim odredbama. Realizovane aktivnosti. Udruženje je do sada realizovalo 9 uzastopnih tromjesečnih kurseva iz oblasti arapskog i engleskog jezika, učenja Kur'ana na pamet, pravilnog učenja Kur'ana i ostvarilo zavidne rezultate. Do spomenute kurseve do sada je pohađalo 240 učenika različitih dobi. Shodno statistici udruženja, 35 učenika uspjeli su naučiti na pamet 29. i 30. džuz iz Kur'ana. 40 njih naučilo je posljednji 30. džuz, a 45 ih je uspjelo savladati sufaru i naučiti 22 sure iz 30. džuza. I niz drugih korisnih aktivnosti kao što su izleti i drugo. Isto tako važno je spomenuti da je udruženje obezbijedilo od samog početka osnivanja pa sve do danas besplatan prijevoz svim učesnicima naših aktivnosti koje nudi udruženje. Ja molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da ova naša djela ukabuli i da nam podari još više uspjeha u pozivanju na dobro i odvraćanju od zla. Toliko u vezi udruženja, a sada ćemo ukratko kazati nekoliko riječi o knjizi koja je večeras pred vama, a nosi naziv Poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U knjizi se govori o ilustrativnom prikazu i morala i vrijednosti islamske civilizacije kroz ličnost poslanika. Do sada je objavljena na 25 jezika, a u 30 država je podijeljeno 500.000 primjeraka. Udruženje Zeman, kao prvi ovlašteni distributer ovog vrijednog djela, ima za cilj predstaviti i dostaviti široj muslimanskoj populaciji ovu vrijednu knjigu, kako bi ljudi što bolje upoznali poslanika Islama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Knjigu je napisao uvaženi doktor Husam Tuglu Dib, a istu je na bosanski preveo Nedim Haračić. Ovo djelo je nastalo upravo s ciljem upoznavanja sa islamskom civilizacijom kroz ličnost Allahovog poslanika, a nastala je 2010. godine pod pokroviteljstvom Australijske akademije za izučavanje islamskih nauka u Sidneju, gdje je autor proveo 20 godina. Dr. Husam Tuglu je redovni profesor na Australijskom univerzitetu u Kuvajtu i predsjednik je odbora za projekat civilizacijsko poznavanje sa posljednjim Božijim poslanikom. Dr. Tuglu je boravio u Bosni i posjetio je nekoliko gradova s ciljem promoviranja ovog predivnog projekta, što je preostalo na našem udruženju kao glavnom ovlaštenom distributeru na jedan human i dostojanstven način da obavi svoju obavezu. Dakle, ovo je bio kratak prikaz o knjizi. A sada ćemo zamoliti dešanski hor Sultan da nam prouči jednu ilahiju. Marhaban ya
da Allah nagradi predstavnike Tešanskog dvora Sultan najljepšom nagradom. Obzirom da ova knjiga koja je večeras pred vama počinje sa riječima uzvišenog Allaha tebareke ve teala: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. O Muhammede, mi smo te kao milost svjetovima poslali. U svjetlu ovoga ajeta zamolit ćemo našeg uvaženog hafiza, magistra Ahmeda Bukvića, da nam otvori predstavu i promociju ove knjige. Burom hafiza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلنا كوزيش نم الله جل شأنه غسبدار نبيسا جميعا يرمشتو إزمجني غسبدار الودي جينا ويدبوك نبيدبوك زنوك نزنوك. I neka je salavat i salam njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alihi wa sallam na njegovu časnu porodicu i sa ashabem. Hvala Allahu Dželešanu koji nas je učinio sljedbenicima najodabranijih poslanika, onoga koga je on direktno podučavao, onoga koji je ličio Ademu po čistoći duše, onoga koji je ličio Salihu po rječitosti. On je imao dostojanstvo Sulejmana alihi salama, ljepotu Jusufa alihi salama, imao je mudrost Lukmana alihi salama, imao je strpljenje Ejuba alihi salama. Sve te predivne osobine i vrline bile su u našem poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wa sallam. Zato ga je Allah Dželešanu odabrao da bude poslanik posljednje poslanice upućene u čitavom čovječanstvu, a ne samo jednom narodu, jer je bio potpuni i savršeni osobina. Po njemu je poslao program po kojem treba da postupa i da se ponaša čitavo čovječanstvo. Program čija vrijednost se ogleda u harmoniji i ravnotež, program koji ne uništava ljudsku dušu, program koji ne uništava ljudsko tijelo da bi uzdigao ljudsku dušu, koji ne zapostavljava, ne uništava dušu da bi zadovoljio tijelo. To je program uzvišenog Allaha Dželešanuhu koji ne ograničava ljudske sposobnosti, koji gaji, koji također ne dopušta uzavrlim strastima i hirovima devijantnih pojedinaca da ispoljavaju apsolutnu slobodu i narušavaju zajednicu. Muhammed sallallahu alihi wa sallam je ličnost, jedinstvena ličnost ovog svijeta i najznačajnija ličnost čitavog čovječanstva, jer nije se pojavio ni jedan čovjek u povijesti čovječanstva da je objedinio sve vrline i da je objedinio u svom životu sve aspekte života. On je bio najbolji primjer blagostanja. On je bio primjer svim bogatašima. Onda kada je zadobio ratni plijen koji je ispunjavao dolinu između dva brda, pa je svu na Allahovom putu podijelio. On je tada bio primjer svim bogatašima. Bio je primjer svim siromasima. Onda kada je u svoj stomak pritegao kamen da bi ugasio, tolio svoju glad. On je primjer svim supružnicima, muževima, primjer ljubavi i samilosti prema suprugama. On je bio primjer oca, bio je primjer čovjeka. To je bio Muhammed sallallahu alihi wa sallam.
koji se nikada nije srdio radi svojih interesa, nikada se nije svijetio radi sebe, nikada nije podigao ruku na ženu, ruku na roba, na dijete. To je bio milost, milost čitavom čovječanstvu. I on je danas ovom svijetu najpotrebniji nego ikada, koji tone u zabludi materijalizma i zabludi bespuću i tvrdoći srca i krizi morala i vjere. Uistinu čovječanstvo je danas najpotrebnije našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I pogledajte, braćo i sestre, koliko je bilo značajne ličnosti kroz historiju. Napoleon se dokazao na vojnom polju, briljirao je na tom. Shakespeare na polju književnosti, pjesništva, Voltaire na polju misli. Međutim, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u svojoj ličnosti objedinio je sve te veličine. I ne samo to, sve ove ličnosti i njihov uticaj je bio kratkoročan. Nekoliko desetina godina posljednjih i sveo se samo na određene krugove ljudi. Međutim, 14. stoljeća od preseljenja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegov uticaj sve više i više raste, obuhvata čitavu zemaljsku kuglu i on postaje sve više popularniji, jer je bio jedina osoba na zemaljskoj kugli koja je uspjela objediniti, napraviti reformu društva i napraviti preporod. Pogledajmo sam njegov život. Odrastao je kao jetim. Nije imao braće. Iza sebe nije ostavio muške potomke. Živio je u društvu koje je utonulo u ratove. I pored svih tih okolnosti, Allah Dželešanu ga je odabrao za poslanika sallallahu alaihi ve sellem da bude milost. Od ljudi koji su bili čobani, napravio je narod koji je samo za 20 godina promijenio čitavu historiju. To je bio Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, khatam al-anbiya, pečat svih poslanika. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem je uzor nama vjernicima u svim segmentima našeg života. I po dan i po noći, i u ratu i u miru. On je najveličanstvenija ličnost historije. On je bio veličanstven i kao otac, i kao muž, i kao vojskovođa, i kao imam. On je bio veličanstven i očima njegovih neprijatelja. Pa tako imamo primjer Herakla, kada ga je Ebu Sufjan